igru doživljava na svoj neki način i očigledno je da ove sezone fudbaleri Železničara nisu sve to uspeli do kraja da pohvataju i kako trenutno stoje stvari, uslediće žestoka borba za opstanak u Superligi Srbije. Napada Vojvodina, evo ga, 1-0 od 10. minuta, vode gosti iz Novog Sada. Pominjali smo u ranoj fazi prenosa da je Ivanović u poslednje vreme izuzetno produktivan, iskoristio je jednu boču loptu, fudbaleri Železničara imaju strašne defanzivne probleme ove sezone kada igraju kod kuće i ovaj duel će proći, a da neće sačuvati mrežu. Sada ove takmičarske godine, već u 6. minutu Petrović je savladao Ranđelovića, Ivanović, Vukanović i onda na kraju opet Ivanović, Železničar, evo šanse da se domaći rezultatski vrate, ima kontakta, ali ima i ofsajda. Na isteku 13. minuta završio je u kaznenom prostoru Lazar Romanić. Sačekat ćemo ponovljeni snimak i videti još jednom epilog ove akcije domaćih. Žaksio iza KN već je postigao nekoliko golova od dolaska u Superligu. Prilika za goste, ne izgleda ovo loše. Na kraju pišemo još jedan udarac van okvira gola. Pokušao je Vukan Savićević. Naredna sezona, uzimajući u obzir koliko su ambiciozni, ovo verovatno bi trebalo očekivati iskorak dalje. Napada Vojvodina, Seri, imali 11 terca, bit će penal dosuđen u 22. minutu. Neoprezan start Vojislava Stankovića. I ovo će biti velika, velika šansa za goste iz Novog Sada da dođu do vodstva od 2-0. Da vidimo iz ovog ugla. Penal za goste, sigurno izveden, Zukić pogađa od 23. minuta na stadionu Pančevu. Vojvodina vodi 2-0. Već u ranoj fazi utakmice pokazali su gosti iz Novog Sada da ih zanima isključivo pobeda, korak po korak, važan deo posla. Fudbaleri Vojvodine, oni su ti koji vode. Oni imaju rezultatsku kontrolu, tako da bi u nekom daljem periodu trebalo očekivati upravo ono što smo malo čas vidjeli, ali isto vreme i dovoljno prostora, jer Železničar je taj koji mora da se otvori. Domaći moraju da budu za sada njegova ekipa prilično daleko da napravi nešto kvalitetno na strani rivala. Aleksandar Đorđević, pas u noge, ovde je Kahvić jak, okret i udarac, brani Carević. Na odbitak je naleteo Đorđević, 38. minut. Odličan napad Železničara, ali nema promene rezultata. Sačekat ćemo da na podijeljenom snimku vidimo još jednom bodri tim Siniša Dobrašinović. Evo kako je sve to izgledalo od Đorđević. Ovo je lopta kod Stankovića. Grgić. Konačno dobijaju nešto više prostora na boku domaći. Hajdin, veoma inteligentno. Đorđević, čeka se Romanić. Đorđević. Đorđević je u 44. minutu čekao, ali čini mi se da je stanio, ali samo da vidimo u prvom poluvremenu. Ipak više neće biti prostora za domaće da eventualno pokušaju da prepove ovaj za ostatak 2-0. Rekuhvić je brzo je prošlo vreme za igru u ovom prvom poluvremenu, to valjda nešto govori o samom kvalitetu utakmice. Evo momka čiji je gol. Pada posle starta Jovanovića, nema prekršaja. Romanić, loša procena Crnomarkovića, dobri driblinzi Romanića. Pojavljuje se Jovanović, gleda raspored sa igrač unutar kazanog prostora. Evo i centar šuta, evo i prilike. Đorđević, 52. minut. Sve... Četvrti korner za Vojvodinu, izvodi Seri, ne djelo je to loše. Pokušao je glavom, mislim, Korać. Utisak je da je u boljoj poziciji bio Crnomarković, jednostavno želja Koraća je presudila. Evo da vidimo.
ukratko 14 gostovanja do ove utakmice i samo 4 pobjede, učinak koji im je itekako otežao planove u trci za treću poziciju. Campbell, dodavanje na vreme, evo velike šanse, 3-0. Na ulazu u 60. minut pogađa Ivanović, otvorio se Železničar, nekako je to normalno. Priroda rezultata im nalaže da moraju da krenu gore visoko i da pritiskaju. Podrazumeva se da će biti dosta prostora baš za ovakve akcije gostiju iz Novog Sada. Hladnokrvan, miran, precizan u završnici, Mihajlo Ivanović. Demonstrirao je u prvom poluvremenu individualni kvalitet Lazar Romanić, koji nije bio upitan ni do tog trenutka, ali sada nije bilo prostora. Na drugoj strani šansa za 4-0. Pokušao je Zukić, ali u 66. minutu ga je zaustavio Mijatović. Mogao je Železničar u ovoj prethodnoj na svom stadionu. U gostima su to uradili dva puta protiv Napretka i Radnika, ali kada je ovaj teren u pitanju, potraga traje. Ivanović, seri, šansa za četvrti gol, Mijatović brani. Da li je bilo ofsajda? Jeste. Sve i da su postigli gol u ovoj akciji, on ne bi bio priznat šta se dešava sa fudbalerima Železničara. Neverovatno je kakav pad koncentracije, voljni moment. Centar šut kapitena Železničara, Hajdin pokušava. Nema tamo prekršaja, igra se nastavlja. Đorđević, ne deluje to loše, Hajdin. Stigao je Hajdin u 74. minutu do lopte pre svih unutar. Jovanović. Jovanović, odbranio je to Mijatović. Pokušava Kahvić, uspeva da se izbori za posed. Romanić, Romanić centrira. Mirno sve to rešava Njegoš Petrović. Neoprezni su gosti, evo pokušaja sa distance, mislim da niko ovo nije zakačio od igrača u plavoj opremi, tako da neće biti ništa ni od kornera. Kahvić u kadru. Opet možemo da konstatujemo da je on imao najbolju priliku u... Vremena za fudbal u Pančevu više nema, očekivano bez sudijskog dodatka. Svira kraj Danilo Nikolić, pobjeda Vojvodine na gostovanju u Pančevu, lako i ubedljivo na kraju.